Kada je stupio na čelno mesto opštine Prijepolje, Emir Hašimbegović je istakao da će jedan od njegovih prioriteta biti smanjivanje ogromnog broja nezaposlenih u ovoj sredini, kao i privlačenje stranih investitora. Odmah po stupanju na mesto predsjednika prvi čovjek opštine otpočeo je sprovođenje te namere. Renovirani sajt Istinomer ocenio ga je kao doslednog u ispunjavanju svojih obećanja. Sva su naše razmišljanja u tom pravcu da pospješimo privredu i samim tim da aktiviramo i stvorimo dobre uslove za zapošljavanje. Iz tih razloga i planiranje u budžetu su usmjerena u tom smeru. Znači, mi smo odvojili 30 miliona dinara iz lokalnog budžeta isto tako za lokalni akcioni plan zapošljavanja, gdje očekujemo na tu svotu još dodatnih 16 miliona pomoći od države kao zajednička sredstva i tu planiramo ukupno oko 160 ljudi da ćemo, znači naših građana da će naći posao na jedan određen period. Napomenući još jednu stvar da smo mi pri usvajanju generalnog plana regulacije, što je jedan, da kažem, od završnih dokumenata za plansku regulativu gradnje u našem gradu, koji je jedna kvalitetna i vrlo značajna osnova za sve investicije i buduće investiranja u našoj opštini. Angažovanje čelnih ljudi ove sandžačke opštine rezultiralo je dolaskom turskog investitora, koji uskoro pokreće proizvodnju papirne galanterije u Brodarevu.